Pobednik ovogodišnjeg opštinskog superkupa u fudbalu su fudbaleri Jedinstva, koji su u finalnoj utakmici koja je odigrana na gradskom stadionu u Paraćinu ubedljivo sa 8:0 pobedili Napredak iz Stubice. Razlika se videla između dve ekipe, jedna koja se takmiči i koja je drugo plasirana u zoni zapad i ekipa Napredka iz Stubice koja se takmiči u međuopštinskoj ligi gde zauzima trenutno treće mesto. Bilo je fer i korektno, rezultat je tu manje važan. Pobedili su bolji, kvalitetni, fizički spremni igrači Jedinstva iz Paraćina. Po hladnom vremenu bolje su se snašli igrači u zeleno-belim dresovima, a zaključak obojice trenera je da je pobednika odlučila bolja fizička sprema fudbalera i kvalitet koji posjeduje Jedinstvo. Pa i sami ste videli, igrali smo protiv protivnika koji je 2-3 ranga ispod nas, ne znam ja tačno. Mi smo kvalitetni i to smo dokazali. Igrači su odigrali moji profesionalno, dogovorili smo se da igramo maksimalno. Pokazalo se da Jedinstvo i sam rang takmičenja nadmoćnosti ekipe prevagnulo u snazi i u kvalitetu. I čestito bih ekipi Jedinstva na svojom prvom mjestu u kupu opštine Paraćin. Pa kvalitet naše ekipe je dosta veći, mi smo i fizički spremni od njih i to je uzrok i ovakvom rezultatu. Koncentracija, snaga, sve ta dva faktora su najviše uticala na to, ali moglo se doći do jednog gola, bar do jednog gola, ali sada radim. Kapiten Jedinstva Branković kratko je prokomentarisao finale i izjavio da utakmica nije bila previše naporna jer se videla razlika u kvalitetu, ali i pohvalio fudbalere Napretka na borbenosti. Došli smo da se najprije istrčimo, pošto je zadnja utakmica u sezoni, da osvojimo to, osvojili smo, svaka čast igračima i treneru i tako. Po završetku utakmice priznanja poraženoj ekipi Napretka iz Stubice predao je potpredsjednik Fudbalskog saveza opštine Paraćin Goran Janković, a priznanje osvajaču Superkupa Todorović Dragiša, također potpredsjednik u opštinskom Fudbalskom savezu. Dve ekipe, jedna koja se takmiči i koja je drugo plasirana u zoni zapad i ekipa Napretka iz Stubice koja se takmiči u međuopštinskoj ligi gde zauzima trenutno treće mesto. Koristim priliku da jednim i drugim čestitam, znači, na fer i korektnom ponašanju, a Jedinstvu na osvajanom peharu fudbalskog kupa opštine Paraćin i poželeo bih puno sreće u daljem takmičenju koje sledi na proleće. Jesenja polusezona je završena. Obe ekipe će na zasluženi odmor tokom zime. Fudbaleri Jedinstva očekuje žestok rad ukoliko žele da napadnu prvo mesto na tabeli zone zapad, gde su trenutno veoma visoko rangirani na drugoj poziciji. Prvenstvo će da se reši u prvih 4-5 kola kada mi gostujemo prvo kolo Župi, drugo idemo Temniću u Varvarin. To nam je ključna utakmica. Ako tamo pobedimo i priđemo na 3 boda, mislim da do kraja prvenstva možemo i da ih stignemo i prestignemo i da se vratimo u Srpsku ligu gde je i mesto Jedinstvo iz Paraćina. Fudbalski klubovi Jedinstvo i Napredak po pravilima Fudbalskog saveza Srbije izborili su pravo nastupa na kup takmičenju pod okriljem Fudbalskog saveza Pomoravskog okruga, ali na to ćemo sačekati proleće, odnosno narednu godinu.